Božiji mali vodič. Priča broj 4. Božiji poseban dan. Danas je ponedjeljak. Aca ide u vrtić. Tamo se nalazi sa prijateljima i svi se lepo zabavljaju. Danas je utorak. Aca i Milica se nalaze u posjeti kod bake. Baka uvek ima neko lepo iznenađenje za njih. Danas je sreda. Milica i Aca su u parku. Igraju se na igralištu. Danas je četvrtak. Porodica ide u kupovinu namirnica. Aca uvek pomaže mami i tati da spakuju kupljene namirnice. Danas je petak. Aca i Milica su pozvani na rođendan. Oni se igraju smešnih igara i jedu tortu. Danas je subota. Svi odlaze na bazen. Aca uči da pliva dok Milica počinje da skače u vodu. Danas je nedelja. Božiji poseban dan. Cela porodica ide u crkvu. Oni čitaju sveto pismo i slave zajedno Boga. Aca i Milica znaju Božju četvrtu zapovest. Seće se dana od odmora da ga svetkuješ.